Odbor Evropskog parlamenta za građanske slobode, pravosuđe i unutrašnje poslove, LIBE, trebalo bi 8. aprila da razmatra izveštaj poslanika Matijaža Nemeca o ukidanju viza za građane Kosova sa srpskim pasošima. Nadležni odbor Evropskog parlamenta izjasniće se o nacrtu Nemcovog izveštaja nakon interne rasprave u Evropskom parlamentu, koji će se održati 12. marta i isteka roka za podnošenje amandmana 15. marta, objavio je Nemec na društvenoj mreži X. Nemec je 4. marta imenovan za izvestioca za ukidanje viza za građane Kosova sa srpskim pasošima, koje je izdala Koordinaciona uprava Srbije jedinim sa Zapadnog Balkana kojima treba viza za putovanje u Evropsku uniju. U nacrtu izveštaja se podsjeća da bi time ceo Zapadni Balkan bio obuhvaćen istim režimom slobodnog putovanja u šengensku zonu. Izvestilac je svestan da su nosioci pasoša koje izdaje Koordinaciona uprava Srbije posljednja kategorija lica na Zapadnom Balkanu kojima je potrebna viza za Evropsku uniju bez njihove krivice i smatra da to predstavlja nedopustivu diskriminaciju koju treba ispraviti, navodi se u nacrtu dokumenta. U tekstu se ističe da dok se ne reši konačni status Kosova ili ne postigne značajan napredak u normalizaciji odnosa između Kosova i Srbije, predložena mera ne predstavlja pokušaj da se reši spor između Srbije i Kosova, niti to od nje treba očekivati. Imajući u vidu složenost pitanja i uzimajući u obzir sve različite aspekte, slovenački europarlamentarac predlaže brzo usvajanje mere u tekućem parlamentarnom mandatu. Izmene uredbe Evropskog parlamenta i Saveta iz 2018. godine predložila je Evropska komisija u novembru 2023. jer je ocenila da su stupanjem na snagu bezviznog režima za vlasnike pasoša Kosova prestali da postoje razlozi za isključenje imaoca pasoša Koordinacione uprave iz bezviznog režima. Posle razmatranja u Odboru za građanske slobode, pravosuđe i unutrašnje poslove LIBE, konačnu odluku doneće Evropski parlament i Savet i ona će stupiti na snagu 20 dana nakon objavljivanja u službenom listu Evropske unije. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.